Tradicionalno već mladi stranke Pravde i pomirenja upriličili su iftar u centrali stranke. Mladi su glavna snaga svakog pokreta, poruka je sa zajedničkog iftara. Među prisutnima i predsjednik stranke Pravde i pomirenja i potpredsjednik Skupštine Srbije Usame Zukorlić. Predsjednik mladi stranke Pravde i pomirenja Kemal Zekić obratio se u uvodnom dijelu. Večeras još jednom meni kao evo, nekom vrsti domaćina, jako mi je drago što vidim ovoliki broj mladih ljudi koji su prepoznali sav naš rad i trud i naše plan, koji žele da budu dio naših svih planova kroz rad mladi SPP, konstituisan je novi odbor skoro. Videli smo da je interesovanje jako, jako veliko. Uskoro, ako Bog da, okrećemo i konstituisanje povjerništva na opštinskim nivoima i na gradskom nivou. Među prisutnima i posebna gošća Marina Mladenović na iftarskom druženju govorila je o afirmaciji mladih. Stranka ima jako dobar program mladih. Ako ste slušali pre par dana vašeg predsjednika, o mladima je govorio jako lepo, što znači da stranka vodi brigu o mladima, da ste prioritet, da ima jako nove programe, projekte gde možete da se priključite, da vas pozovemo da budete inicijatori, da vaše ideje zajednički implementirate i sa strankom i ovako van stranke, naravno vodeći se statutom stranke i programom stranke, i nadam se da ćemo u narednom periodu imati prilike da u što većem broju i češće sarađujemo, češće se družimo. U narednom periodu smo sa predsjedništvom stranke predali donatorima neke nove projekte i programe i nadam se da ćemo u tokom ove godine imati prilike da malo i putujemo, malo i učimo, malo i radimo. Predsjednik stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlića posebnim je značajem govorio o mladima stranke Pravde i pomirenja. Mladi su glavna snaga svakog pokreta, njegova je poruka. Mladi SPP je važna organizacija, možda, da mi se ne naljuti ženska mreža, i najvažnija u stranci Pravde i pomirenja. Da nisam bio predsjednik mladih od 2012. do 2014. godine, vjerovatno danas ne bi bio predsjednik stranke. To znači da danas, ko bude predsjednik mladih, potpredsjednici, generalni sekretar mladih, članovi predsjedništva mladih, vjerovatno će sutra da budu na visokim pozicijama, ne samo u stranci, nego i u lokalnoj samoupravi i u državi. Pa ako Bog da, jednog dana kad Srbija uđe u Evropsku uniju, možda i u Evropskom parlamentu, u Ujedinjenim nacijama itd. Ali do tad, pred nama je ozbiljan posao na terenu, neće se stanje u Pazaru, sad se obraćam Pazarcima, promijeniti, dok mladi u Pazaru ne ustanu. Dok mladi u Pazaru ne ustanu, ne budu išli od druga do druga, od drugarice do drugarice i govorili o našoj ideji i ovome zašto se mi zalažemo.